Zamenik gradonačelnika grada Trebinja, Dražen Bošković, posetio je Pančevo, gde ga je ugostio Aleksandar Stevanović, gradonačelnik Pančeva. Unapređivanje saradnje ova dva grada biće jedan od prioritetnih ciljeva u narednom periodu, zaključili su na sastanku Stevanović i Bošković. Zamenik gradonačelnika grada Trebinja, Dražen Bošković, kaže da je sa Aleksandrom Stevanovićem razgovarao na mnoge teme koje će u budućnosti biti korisne za oba grada. Ono što želimo jeste da unapredimo saradnju grada Pančeva i grada Trebinja. Jedna okolnost koja nas je povezala u prethodnom periodu jesu izložbe, odnosno izložba koja je organizovana i u Pančevu, koju je organizovao gospodin Josip Weber, a tiče se nekadašnje uskotračne pruge koja je dijelom prolazila i kroz grad Trebinje, naravno ovdje i Pančevo poznato čvorište. Dakle, to smo sagledali kao jedan budući turistički potencijal i nekako smo, ta izložba nas je povezala i otvorila je druga neka polja saradnje potencijalne, da li će to biti privredna, kulturna saradnja, saradnja na polju obrazovanja, ostaje u narednom periodu da se dogovorimo. Ono što je na sastanku precizirano, a što će biti realizovano u letnjem periodu, jeste promocija Trebinja u Pančevu, kaže Dražen Bošković. Vidjet ćemo na koji način ćemo organizovati taj sadržaj, dakle da iz Trebinja dođu predstavnici naših kulturnih ustanova kao što je Muzej Hercegovine, naš kulturni centar, kulturno-umjetnička društva. Isto tako ovdje ćemo u Pančevu priredili neku izložbu i naravno promociju svih turističkih potencijala, odnosno onoga čime raspolaže grad Trebinje, i moramo reći zaista da u strukturi gostiju kojih je sve više u gradu Trebinju dominiraju naša braća i sestre, tako da kažemo, i Srbije, i to nam je veoma drago i bit će nam drago da u narednom periodu ugostimo što veći broj ljudi iz Pančeva. Isto tako se ja nadam da će i naši ljudi koji dolaze i u Beograd i ostale gradove u Srbiji, Novi Sad, gdje su naravno ti centri veliki, da će posjećivati u Pančevo, ima što da se vidi. Danas smo se provozali Tamišem, upoznali smo se sa određenim kulturno-istorijskim nasljeđem i sigurno je da vrijedi posjetiti grad Pančevo i da će to Trebinjci činiti što češće u narednom periodu. Nema sumnje da će dalja saradnja Pančeva i Trebinja u mnogome pomoći daljem razvijanju dva grada i njihovog turističkog potencijala, uzeći u obzir da su oba grada puna kulturno-istorijskih nasljeđa koje vredi videti.